po prvi put u historiji, ja tragam, nemam primjera da smo na ovako jedan slobodan način dokumentovali nešto. Genocid u kontinuitetu traje od 1684. pa evo do 95. Ništa ne znamo o tome. Ništa ne znamo o genocidu nad Bošnjacima Stare Crne Gore, o genocidu nad Bošnjacima Slavonije, Like, Dalmacije, osim onih nekih prenošenja naših predaka. Vrlo malo znamo o genocidu nad Bošnjacima Zapadne Srbije. Ostalo je nekih dokumenata, vrlo malo ko uopšte obilazi istambulske arhive da bi mogao naći nešto važnije. Mi po prvi put, kažem, u slobodi pišemo sami o sebi. Do duše bude tu barikada, do duše bude pritisaka. Nakon 45. nigdje nijednim slovom nije obilježen genocid nad preko 100.000 ubijenih Bošnjaka, posebno na području Podrinja ili pritoka rijeke Drine, Lima, Čehotine, a i dobrim dijelom ostalih dijelova Bosne i Hercegovine.